Ivi de intervenisao Vlajković, ali dodatni prostor Vojvodina dobija Čumić pre svih 1-0. 15. minut utakmice, Čumićev udarac posle kojeg je Vojvodina stigla do vodstva od 1-0. Ne želi da se radi. Janović. Marijanović, Stajić je u kazanom prostoru, odbija se lopta, može li do nje Petrov, povrat na Pejović, lepo! 44. minut, nije sve rekao Radnički večeras na stadionu Karađorđe u prvom poluvremenu, efektnim pogotkom kapitena Aleksandra Pejovića, Radnički je prepolovio ovaj rezultatski zaostatak. Dragović, prostor za Bukarija ponovo na desnoj strani. Lako prolazi pored Lazara Stajkovića Bukari. Bukari! 20. minut, strašan gol. Vukašin Đurđević, dobar pas na polovinu Pančevaca, šansa je sada za goste, velika prilika i to je gol. 21. minut utakmice, samo da proverimo da li ima ofsajd ili ne. Sudeći po reakciji igrača gostujućeg tima, nema ofsajda, sve je čisto. Dakle, 1-0 za ekipu Voždovca u 21. Prokontroliše loptu, ali onda greši. Ide IMT u kontru, ovo je sjajna lopta. Idu Lukovići, ovo je Luka, ide unutra i šutira 1-0. Luka Luković! Kako je samo kažen Čukarički za grešku Nemanje Ćalasana, Luka Luković 1-0.